Na otvaranju ovogodišnjih susreta mladih izvedena je predstava Iskorak koja je nastala u okviru projekta Djevojčice i dječaci glasno protiv rodno zasnovanog nasilja. Inače, 10. jubilarni festival mladih održava se s ciljem razmjene teatarskih iskustava i druženja mladih te rada na prevazilaženju predrasuda i prihvatanju različitosti i širenja ideje mira u našoj zemlji i svijetu. Program je koncipiran tako da imaju dnevni i večernji program i dnevni su uglavnom orijentisani ka radionicama koje vode isto tako 6 trenera iz Europe koji su stigli tu uz naravno nas iz Tuzle koji su domaći treneri. Rezultat svih tih radionica biće izveden 21. septembra na Svjetski dan mira. Internacionalni festival Bina mira je nastao u saradnji sa Ahenskom mrežom iz Njemačke, a obilježit će ga i plesni performansi, predstave i prezentacija turističkih potencijala Bosne i Hercegovine. Jako je bitna poruka koja se odavde šalje, a najbitnije je da ova omladina koja se skupla ovdje posjeduje veliku energiju i tu energiju prenosi svima. Oni zapravo objašnjavaju koliko je bitno biti zajedno. Ovogodišnji festival okupit će učesnike iz Njemačke, Belgije, Holandije, Poljske, Rumunije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Ja sam 4 godine po ovom projektu, 2 godine sam člana ovog Jugendrat savjeta, savjeta za mlade. Mene najviše raduje ovdje da vidim ove ljude, ove mlade ljude, mi smo radoznali šta se događa, šta se povezuje i jednu imamo tu veliku radoznalost. Ovogodišnji festival Bina mira bio je i povod da pozorište mladih sa Narodnim pozorištem Tuzla potpiše sporazum o saradnji, a sve u cilju edukacije pozorišne publike i pružanja kvalitetnog pozorišnog i dramskog sadržaja za građane.